Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o financijskom zlostavljanju kao obliku zlostavljanja. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja. Hvala vam na podršci mom kanalu, bilo kroz donacije, bilo ako me pratite na Patreonu. I hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, idemo mi na financijsko zlostavljanje. Već smo razgovarali o oblicima zlostavljanja i ono što je po meni jedan osnovni, jedna osnovna misao i tako rekoč determinanta jest ako se pitate radi li se o zlostavljanju, ne mora vam to biti nužno jel i zaključak da je odgovor potvrdan, međutim nemojte ignorirati činjenicu da se nešto pitate. Znači nikad nemojte ignorirati misao ili emociju koja vam se javi. Jel? Financijsko zlostavljanje, zašto sam izabrala ovu temu? Zato što mislim da je bitna i interesantna i zato što mislim da je problem financijskog zlostavljanja što se jako često racionalizira. Znači, financijsko zlostavljanje je oblik zlostavljanja u kome na neki način žrtva ovog zlostavljanja biva ili financijski oštećena ili u biti u naravi biva financijski oštećena, financijski ili imovno oštećena, bilo da se radi o tome da izgubi pristup financijama ili trpi veliku kontrolu ili im se limitira mogućnost odlučivanja. Znači, problem financijskog zlostavljanja je utoliko što ga se teško detektira i u naravi biva teško, možda ne teško dokazivo. Znači, kod financija je dobro što u biti uvijek postoji trag neke imovine, nekog novca, međutim, financijsko zlostavljanje je teško objasniti. Jel? Ono biva suptilno i jako često se žrtva jednostavno uvuče u to financijsko zlostavljanje i prije ili kasnije samo shvati da zapravo uopće nema kontrolu, jel, nad nekim financijama, imovini, prihodima, rashodima i slično. Jel. Financijsko zlostavljanje je prisutno kako u partnerskim odnosima, prisutno je i u obiteljskim odnosima, znači u odnosima, znači međugeneracijskim odnosima. Koji su oblici financijskog zlostavljanja? Recimo, to su vam one situacije kada jedna osoba, zapravo zlostavljač, to donosi financijske odluke bez konzultiranja, znači partnera. Pazite, financijska odluka utječe na sve ljude unutar zajednice. Znači, ovo mogu biti, znači, zajednica, ajmo reći da je zajednica obitelj. Znači, i sad tu mogu biti međugeneracijski odnosi, znači, možemo gledati obitelj, znači, i vertikalno i horizontalno. Znači, horizontalno, recimo, supružnici, ali vertikalno među generacijama. E sad, bitno je, znači, gledamo sustav. Znači, financijske odluke koje se donose, znači, bez konzultacija sa drugim osobama unutar sustava. Zašto je ovo zlostavljanje? Zato što financijska odluka utječe na sve. Osim toga, znači, imovinu, financije, znači, doprinos imaju svi. Znači, bilo da je taj doprinos čisto baš nominalni, ali bilo da je taj doprinos i, znači, kroz neko vrijeme i energiju. Tu sad, recimo, se referiram na sustave gdje je žena kućanica. Ok, žena je kućanica, ali to ne znači da taj rad ne vrijedi.
Jel, tako da, bez obzira što ta žena, znači u ovakvom primjeru, znači ne donosi x novca u kuću mjesečno, godišnje. Međutim, ona donosi, znači, značajnu količinu rada, značajnu količinu organizacije i ostalog. Tako da, sve treba uzimati u obzir. Nadalje, financijsko zlostavljanje vam je i kada osoba pretjerano troši, pretjerano se zadužuje, ne plaća račune. Znači, to su sve postupci koji imaju svoje konzekvence i to ne zanemarive, a te konzekvence utječu na sve ljude unutar sustava. Nadalje, situacije u kojima se nekoj osobi unutar sustava ne dopušta, znači, raspolaganje imovinom, ne dopušta raspolaganje, ne znam, kreditnim karticama ili kreditnim debitnim karticama, pristup računu. Ne dopušta se, znači, neki bazični financijski, neko bazično financijsko pokriće. Sve je to oblik zlostavljanja, zato što se osoba na taj način limitira i na taj način osoba u biti nema svoju autonomiju. Isto tako, znači, tu spada i ono nedopuštanje raspolaganja imovinom. Ovo su vam jako opasne, u biti situacije jako su suptilne. Znate, to vam je ono kada ljudi kažu, jo, pa sve je to naše. I sad vi čujete to, to sam čula ne jednom. I onda, šta je to? I sad osoba kaže, jo, pa to je sve naše. Okej, ako je sve to naše, zašto je sve to na tvom imenu, a ne na mom? Razumijete? Ako je sve naše, zašto ja ne mogu time jednako raspolagati kao i ti? Razumijete? I tu ljudi jako relativiziraju to moje, tvoje, naše i iz iskustva jako će, dobro, to ne mora biti pravilo, nemojte sad ovo uzimati crno-bijelo, međutim, jako često ljudi koji govore ovo je sve naše su vam ljudi koji imaju onaj famozni stav šta je moje, to je moje, a šta je tvoje, to je naše. Znači, budite dosta obazrivi, znači, s ljudima koji nekako sve tretiraju kao naše i onda tako preuzmu vašu imovinu, vaše vrijeme, vašu energiju, vaše zalaganje bez adekvatne kompenzacije. Tu, znači, će opet spadati, znači, već kad to spominjem, financijsko zlostavljanje i kada vam osoba na jedan suptilan način vas navede da, ne znam, prebacite imovinu na nju, odnosno njega, nekako spojite imovinu pa odjednom vi više ne možete raspolagati svojom imovinom. I znači svi neki oblici tih mahinacija sa kojima se vi u naravi ne slažete i sa kojima i kao rezultat kojih vi zapravo ostanete uskraćeni za nešto. Uz ovo financijsko zlostavljanje vam je i kada vam se ne dopušta rad, kada vam se rad onemogući ili kada, znači, mislim da sam to već spominjala, kada se ugrožava vaša radna pozicija. Znate, tu su vam one situacije kad tipo, ne znam, žena pa ima ljubomornog muža pa je taj stalno zove na posao i žena ne može raditi. Rezultat ovoga može biti da žena bude toliko uzrujana da jednostavno se to odrazi na kvalitetu njezinog rada i ona prije ili kasnije ili ne znam, ne dobije unaprjeđenje ili ju se nekako degradira ili čak, ne daj Bože, izgubi i posao. Isto tu spada i ono kada se osobi uskrati pravo na rad. To sam već, mislim, isto spominjala, kada osoba jednostavno, kada jedan partner kaže drugom, evo pa ne moraš ti raditi, pa ja ću brinuti za sve nas i ostalo.
Sve je to dobro. Znate, imate onu staru izreku, sve je dobro dok je dobro. Međutim, šta kad dođu problemi? Ja pri tom ne želim ovdje sugerirati da niste sigurni ako, ne znam, prestanete raditi unutar obiteljskog sustava i sve. Međutim, držim da kod svih odluka analizirajte sve moguće scenarije. Znači, nije problem da vi prestanete raditi zato što vam suprug ili supruga zarađuje, ne znam, 50 puta više od vas. Ima takvih situacija. I ništa nije loše. Mislim, hvala Bogu, da ja bih bila sretna da moj partner zarađuje 50 puta više od mene. Jel? Međutim, šta ti mi želim reći? Nije to problem, sve je to super. Međutim, analizirajte najgori mogući scenarij. Šta se događa ako, ne znam, ne daj Bože, se za 10 godina rastavite? Šta ako ostanete bez posla? Šta ako? Znači, i kada ste zadovoljni ovom projekcijom, i kada nađete konsenzus, onda možete donesti i odluku. I super. Razumijete? Tako da, obratite pažnju. Znači, i ono što je po meni stvarno ključno, ako imate misao, ako imate potpitanje radi li se o zlostavljanju, analizirajte onda situaciju. Nemojte ignorirati nedoumicu koja se javila u vama. Jel? A ja se nadam da se ne radi o zlostavljanju. Ja se nadam da živite život ispunjeno, kvalitetno, kako ste si zamislili i kako želite. Evo, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja. Dapače, ostavite komentare, a ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!